Grad sa perspektivom, tako Štip opisuju njegovi stanovnici nakon otvaranja Državnog univerziteta Goce Delčev. Već 5 godina u ovom gradu se obrazuje 19.000 studenata. Više od 100 firmi sponzorira svoje studente, koje će i kasnije zaposliti u svoje pogone i institucije. Dolaskom studenata pokrenuo se i život u gradu. Godišnje 10 miliona evra ulaze u štipsku ekonomiju od studenata koji uče na Univerzitetu Goce Delčev. Uvedeno je integrisano obrazovanje. Student novinarstva Nenad Micev radi na Univerzitetskom radiju. Osim odličnih programa u teoretskom delu, imamo i praktičnu nastavu. Centralna vlast je investirala i u zdravstvo. Sa novom opremom izvode se rentgen pregledi. Opšta bolnica je transformirana u klinički centar. Vlada najavljuje da će investirati u novu zgradu u kojoj će uložiti 26 miliona evra. Najvažnije je što smo povećali spektar usluga, što je omogućeno novim zapošljavanjima i novom opremom. Sada pružamo usluge koje su građani prije morali tražiti na klinici u Skoplju. Kandidat za gradonačelnika iz vladajuće VMRO DPMNE najavljuje još jedan projekat državnih vlasti. Da imate investitori, mora da ima infrastruktura, autoput. Da bismo imali investicije, moramo imati dobru infrastrukturu. Autoput Skoplje-Štip biće izgrađen u naredne 3 godine. Time će se omogućiti da za 35 minuta stignete do Skoplja. No, opozicioni kandidat kaže da je projekat za autoput samo predizborno obećanje. Kocev kaže da dosadašnji gradonačelnik iz VMRO DPMNE nije ništa uradio sa ulicama i vodosnabdevanjem u gradu. Zato se vladajuća partija odlučila za drugog kandidata na ovim izborima. Štip za ove 4 godine samo toni. Štip u posljednje 4 godine tone u nezaposlenost. Simptomatični su i kvalitet studija i standard studenata. Štip je regionalni centar u istočnoj Makedoniji. Tranzicija u 90-ima je ostavila na hiljade stanovnika bez posla. Oni koji su ostali u ovom gradu nadaju se boljoj budućnosti. Milka Smilovska, Al Jazeera, Štip.